u Srebrenici naš Emir Skenderagić, kome idemo uživo. Dakle, Emir, opiši nam u kakvoj atmosferi su održani ponovljeni izbori u toj opštini, kako je došlo do bojkota i koji su detalji. Izbori su održani upravo u znaku bojkota na koje su pozvale probosanske stranke, pa čak i nakon zatvaranja birališta, nakon što je kandidat srpskih stranaka Mladen Grujičić proglasio pobjedu, opet se vodi rasprava o tom bojkotu. On je naime rekao da bojkot nije uspio jer je blizu 200 Bošnjaka ipak izašlo na izbore i glasalo. Ponovio je kako će raditi u interesu svih građana bez obzira na nacionalnost, da će zapravo u obnovljenom mandatu samo nastaviti započete projekte koji se prije svega odnose na otvaranje novih radnih mjesta i razvoj putne infrastrukture u Srebrenici. S druge strane, probosanske stranke okupljene u inicijativi Noja adresa Srebrenica tvrde da je bojkot zapravo uspio jer je samo 166 Bošnjaka izašlo na izbore od blizu 3000 koliko ih je na biračkom spisku. Kažu da su na taj način Bošnjaci sačuvali jedinstvo i dostojanstvo te da nisu dali izborni legitimitet srpskim strankama s obzirom da su i same probosanske stranke priznale da bez glasova iz dijaspore na koje su računali oni su zapravo u neravnopravnom položaju kad je u pitanju izborna utrka. Također su iz inicijative Moja adresa Srebrenica rekli da očekuju da centrale probosanskih stranaka sa sjedištem u Sarajevu već sutra pozovu ambasade Velike Britanije, Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Italije, Francuske kao i visokog predstavnika međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini da se uključe u rješavanje novonastale situacije jer su ponovili da njihovi kandidati neće prihvatiti mandate za općinsko vijeće, da će ta mjesta ostati upražnjena i oni zapravo sad očekuju od stranih ambasada da posreduju pregovorima o izmjeni statuta općine Srebrenica kako bi se predvidjelo da je potrebna dvotrećinska većina za bilo kakvu odluku. Smatraju da se samo na taj način mogu zaštititi Bošnjaci od diskriminacije koju su, kako kažu, godinama izloženi. Oni su zapravo se na kraju odlučili na ovaj bojkot jer Centralna izborna komisija nije uvažila njihov zahtjev da se ponište i glasovi putem pošte, iako su ukazali na brojne neregularnosti na izborima koji su održani u novembru prošle godine, upravo na tim, dakle, u tom dijelu glasanja putem pošte, naveli su konkretne primjere ljudi gdje im je kasnio izborni materijal i gdje nisu mogli zapravo glasati, a uredno su se prijavili. Podsjetili su također da je SIPA uhapsila tadašnjeg predsjednika SDP BiH u Srebrenici zbog sumnje da je sa saradnicima krao lične podatke Bošnjaka iz dijaspore i fiktivno ih prijavljivao za glasove putem pošte. Ipak sve te argumente Centralna izborna komisija nije prihvatila i nije poništila glasove putem pošte, a ni sud Bosne i Hercegovine kasnije to isto nije uradio, pa su probosanske stranke odlučile da upute apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i svakog dana narednog očekuju zapravo da se Ustavni sud BiH očituje po toj apelaciji. Oni očekuju da ponovo budu poništeni izbori u Srebrenici, uključujući i glasove putem pošte. Emire, hvala ti puno na detaljima. Dakle, Emir Skenderagić pratio izborni dan u Srebrenici.